Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa kongresmenima Sjedinjenih Američkih Država Erikom Svovelom i Seanom Malonijem, sa kojima je razgovarao o razvoju bilateralnih odnosa kao i o stabilnosti u regionu Zapadnog Balkana. Predsjednik Vučić je ukazao na važnost jačanja bilateralne saradnje i unapređenja ukupnih odnosa sa Sjedinjenim Američkim Državama, a posebno na značaj unapređenja ekonomske saradnje dveju zemalja. Srbija želi da uspostavi bolje odnose sa Sjedinjenim Američkim Državama, rekao je predsjednik Vučić. Dvojica kongresmena su rekli da su došli u posjetu Srbiji ohrabreni ekonomskim rezultatima sa namjerom da ohrabre američke investitore da ulažu u našoj zemlji. Kongresmeni Svovel i Maloni su izrazili podršku regionalnoj inicijativi Open Balkan, koju vide kao veliku mogućnost za napredak Zapadnog Balkana. Predsjednik Vučić je rekao da je ta inicijativa otvorena i za ostale u regionu i da su regionalna ekonomska saradnja i međusobno povezivanje osnov za mir i stabilnost. Predsjednik Vučić je upoznao američke kongresmene sa rezultatima koje je Srbija postigla na planu vakcinacije. Delegacija Kongresa Sjedinjenih Američkih Država je pozdravila solidarnost koju je Srbija pokazala pomažući kao odgovoran sused donacijama vakcina i građanima regiona. On je zahvalio na dosadašnjoj pomoći Sjedinjenih Američkih Država u okviru borbe protiv pandemije, posebno imajući u vidu činjenicu da su Sjedinjene Američke Države trenutno jedna od najviše pogođenih zemalja ovim virusom u svetu. Predsjednik Vučić je podsjetio sagovornike da se ove godine navršava 140 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa Srbije i Sjedinjenih Američkih Država, izrazivši nadu da ćemo imati prilike da ovaj važan jubilej adekvatno obeležimo uprkos restriktivnim okolnostima usled pandemije.